Sajam visokog obrazovanja okupio je veliki broj javnih i privatnih univerziteta, visokih škola i obrazovnih institucija iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Cilj je predstaviti budućim studentima mogućnosti koje pružaju ove visokoškolske ustanove i pomoći im da u skladu sa svojim interesima i mogućnostima odaberu budući poziv. Zlatko Aliđanović, direktor Sajma. Ove godine smo imali zapravo rekordan broj prijavljenih, nažalost, tokom vikenda su nam otkazali univerziteti iz Slovenije. Koronavirus i neki njihovi protokolarni razlozi, tako da evo nemamo Slovence, iako smo ih najavili i izgradili im štandove, ali evo, kao što vidite, ulazni hol i kristalna dvorana hotela Tuzla zaista su pretvoreni u jedan izuzetno impresivan sajamski prostor na kojem smo ugostili evo više od 26 izlagača sa današnjim danom. Cilj sajma je zapravo naći odgovor mladim ljudima na pitanje šta i kako studirati. Naravno, mi i posjetu nismo prepustili slučaju. Organizovali smo nekoliko autobuskih linija tako da će učenici završnih razreda srednjih škola sa područja Tuzlanskog kantona imati priliku da u ova dva dana sajma zaista svi dobiju informaciju sa svakog štanda naših izlagača koji su tu. Sajam visokog obrazovanja trajaće dva dana. Prilika je ovo da se predstavnici univerziteta iz različitih gradova ali i država upoznaju sa različitim planovima i programima, uspostave ili nastave saradnju. Toliko za ovo javljanje iz Tuzle. Studijom